Članovi okružnog odbora Pčinjskog okruga Jedinstvene Srbije nisu zadovoljni radom Dejana Manića u celosti, stoji u njihovom saopštenju. Naime, Dejan Manić funkciju predsjednika okružnog odbora koristi zarad svojih ličnih privatnih interesa, gledajući pre svega da zloupotrebom stranačke funkcije sagleda svoju porodicu najbliže, pri čemu žrtvuje samu stranku i ostale funkcionere, ne obazirući se na posljedice. Političku priču na okružnom nivou vodi mešetarenjem sa ostalim političkim strankama, nanoseći na taj način direktnu štetu svakom odboru pojedinačno, dok na suprotnoj strani ostvaruje svoje lične interese. Pored toga, naglašeno u saopštenju, radom Dejana Manića nezadovoljan je i najveći deo gradskog odbora u Vranju. Kap koja je prelila čašu predstavlja najnoviji ispad Dejana Manića kada je javno napao svog potpredsjednika Aleksandra Stojkovića. Nakon toga objavljen je tekst u jednom lokalnom listu o njegovim zloupotrebama sa preduzećima u kojima ima udela i sa kojima je povezan. Svoje opravdanje Manić traži u drugima, pri čemu zanemaruje neposrednu činjenicu da je on predsjednik te stranke, kako na nivou okruga, tako i na lokalu, a kao javna ličnost treba da bude prezent ponašanja svakog političara, a ne negativnog ponašanja političara koji svojim postupcima uništava stranku. Zbog toga mi, predsjednici opštinskih odbora, prosleđujemo zahtev da se funkcija predsjednika okružnog odbora Pčinjskog okruga Jedinstvene Srbije razrešite Dejana Manića. Njegovo razrešenje je neophodno kako bi se ta stranka na nivou okruga što pre stabilizovala, konsolidovala i nastavila sa daljim radom. Zahtev su potpisali svi predsjednici opštinskih odbora i uputili predsjedniku stranke u Jagodini, stoji u saopštenju. Kako nezvanično saznajemo, Dejan Manić je sinoć sazvao sastanak gradskog odbora, sa koga je isterao sve neistomišljenike i one koji su protiv njega. Čeka se zvanično saopštenje Centrale Jedinstvene Srbije o konačnoj odluci.